Evropska investiciona banka, Banka Evropske unije i Nemačka razvojna banka juče su potpisale sporazum o formiranju fonda za promovisanje veće efikasnosti u potrošnji električne energije i projekata obnovljivih izvora energije na Zapadnom Balkanu i u Turskoj sa početnim kapitalom od 95 miliona evra. Iz Brisela izveštava Elvir Bucalo. U Briselu je potpisan ugovor između Evropske investicijske banke, Banke Evropske unije, Njemačke investicijske banke i partnera o formiranju novog fonda kojem će prvenstvena namjena biti promoviranje veće efikasnosti utroška električne energije na Zapadnom Balkanu i u Turskoj, kao i podrška projektima proizvodnje energije iz obnovljivih izvora. Od danas fond raspolože sa oko 95 miliona eura, a očekuje se da će tokom narednih 4-5 godina ukupna veličina fonda biti oko 400 miliona eura uz planirano privlačenje sredstava društvenih i privatnih investitora. Ideja je snažnije podržati ekonomski razvoj i zaštitu životne sredine u regionu, finansijski pomoći javnim i privatnim firmama pa i domaćinstvima da počnu razmišljati u pravcu ulaganja u izvore energije koji ne zagađuju životnu sredinu, mogu se obnavljati, kao i o većoj iskorištenosti raspoložive energije. U isto vrijeme u Evropskoj komisiji, promišljajući također na neki način o iskorištenosti energije koja se u Evropi ovih dana neštedimice koristi za okrašavanje i osvjetljavanje, upozoravaju. Ukrasna svjetla, mahom sa oznakom Made in China, imaju sem velikog apetita za energijom i visok procenat opasnosti od pregaranja i izazivanja požara. Evropljani su prije toga izvršili kontrolu ukrasne rasvjete koja se može kupiti u prodavnicama u Sloveniji, Slovačkoj, Mađarskoj, Holandiji, Njemačkoj i došli do zabrinjavajućih podataka. Sudjelovali smo u akciji u 5 država, ispitali skoro 200 proizvoda. Ono što smo našli je da skoro 30% ovih proizvoda je nesigurno za upotrebu. Ključni problem je opasnost od elektrošoka i požara. Možda niste znali i ovaj podatak, da kod svjetlećih ukrasa utikač mora biti barem 1,5 metra udaljen od prve lampice. Ovaj proizvod nije prošao test u laboratoriju u briselskom predgrađu Vilvorde. Svjesni da sa skorim prijaznicima raste i opasnost, Evropljani poručuju. Moja poruka je da mi sa svoje strane činimo sve kako bismo tržište držali sigurnim, ali to ne možemo bez potrošača. Zato molim vas, budite na oprezu, budite veoma aktivni i to je jedini način da ukrasna rasvjeta gori tokom praznika bez opasnosti od nesreće. Šta potrošači mogu uraditi? Mogu kupovati od provjerenih proizvođača, trgovina s reputacijom, kako bi bili sigurni da će ukrasna svjetla bezbjedno raditi i kada nisu kod kuće, kada spavaju. A ako se i nađe neka greška na njima, da će problem moći riješiti kod svoga prodavca. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.